Juče je u sportskoj hali K počeo finalni turnir Međuregionalne košarkaške lige Srbije za prvaka Srbije, koji će trajati do nedelje 13. maja. U tri dana po sistemu svako sa svakim odigraće se turnir na kome će učestvovati četiri prvaka Međuregionalne lige Srbije. Pored juniora košarkaškog kluba Pirot, na međuregionalnom završnom turniru učestvuju i Sloga iz Kraljeva, Sombor i Zemun Fitofarmacija. Sinoć je turnir i svečano otvoren, na tom prilikom prisutnima i publici se obratio Slaviša Svilarov, predsjednik košarkaškog kluba Pirot. Odigrana je i prva utakmica između juniora košarkaškog kluba Pirot i ekipe Sloge, u kojoj je triumfovala ekipa Sloge rezultatom 52-67. Najefikasniji u našoj ekipi bio je Bogdan Đorđević sa 14 poena. Prvi par minuta u igri smo pokazali neku želju i neku agresivnost u igri. Zatim je pala koncentracija, moja deca, tj. Ekipa moja je izgorela u velikoj želji da se pokaže pred domaćom publikom, da ostvarimo prvu pobedu koja bi nam obezbedila put ka finalu. Nas očekuje druga utakmica od 18:30 protiv dobre ekipe, koliko vidim sad, Sombora. Nadamo se da ćemo sutra malo da podignemo koncentraciju, energiju, da bi mogli da meč prevršimo, znači, u našu korist. Turnir će trajati i sutra, a ekipa košarkaškog kluba Pirot će trećeg dana boriti se sa ekipom Zemun Fitofarmacije od 11 sati. Dodela priznanja i zatvaranje turnira zakazano je za 15 sati i 30 minuta.